Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Specijalni sud u Beogradu odredio je jednomjesečni pritvor dvojici policajaca koji se sumnjiče da su pokušali prikriti dokaze tokom pretresa prostorija osumnjičenih pripadnika organizovane kriminalne grupe koju predvode Veljko Belivuk i Marko Miljković, ali i da zadrže pronađeni novac. Pritvor im je određen zbog bojazni od bjegstva i uticaja na svjedoke. Juče na naplatu dospjela je prva rata odloženog plaćanja dugovanog poreza i doprinosa pravnih lica, preduzetnika i poljoprivrednika. Odložena naplata omogućena je uredbom Vlade Srbije, koja je donijeta kao dio pomoći privredi ugroženoj pandemijom. Uredbom je propisano da dospjele obaveze mogu da se plate najduže na 24 jednake mjesečne rate. A Bošnjačko nacionalno vijeće još prošle godine najavilo da će im jedno od prioritetnih pitanja za ovu godinu biti pitanje popisa stanovništva. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova predstavlja najviše statističko istraživanje jedne države koje se sprovodi svakih 10 godina. U našoj zemlji planiran je za oktobar. Popis stanovništva je od velike važnosti za ostvarivanje nacionalnih prava Bošnjaka kao i dalji rast i razvoj zajednice u svim oblastima, ali i za bolji društveno-politički položaj Bošnjaka. Danas će biti potpisan memorandum o saradnji između grada Novog Pazara i opština Tutin i Raška sa Švajcarskim sekretarijatom za ekonomske poslove i projektom Reforma lokalnih financija 2 u Srbiji. Projektom je predviđena stručna podrška u uspostavljanju ili unapređenju finansijskog upravljanja i kontrole, interne revizije, uvođenju inovativnih modela u javnim financijama i nadzora nad lokalnim javnim preduzećima. Danas u Srbiju dolazi delegacija iz Rusije kako bi sa predstavnicima Srbije razgovarali o nabavci vakcine Sputnik Light. Riječ je o vakcini koja ne zahtjeva revakcinaciju, rekla je premijerka Ana Brnabić. Navela je da se nada da će Srbija biti jedna od zemalja koja će proizvoditi jednu od vakcina protiv koronavirusa. U Srbiji bi na Institutu za virusologiju vakcine i serume Torlak mogla finalizovati se proizvodnja vakcine Sputnik V. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek rekao je da pakovanje vakcine na Torlaku trebalo bi da počne do kraja godine, te da Srbija već ima mašinu za pakovanje koju je Ministarstvo zdravlja kupilo 2016. godine. Prva faza bi mogla da krene u narednih 2-3 meseca, a ona bi se ogledala u tome što bi Torlak vršio pakovanje i punjenje bočica i ampula, zato što je Ministarstvo zdravlja obezbedilo novac za kupovinu mašine za punjenje još 2016. godine. Hoću da kažem kao da se daleko videlo i da se prognoziralo da će biti ove stvari. Ono što je druga faza jeste izgradnja novog pogona sa tehničko-tehnološkim prioritetima. Sinoć je u foajeu Kulturnog centra upriličena svečana dodjela nagrade Amir Dautović. Ovogodišnji laureat je urednik i novinar Radio Televizije Novi Pazar Zoran Maksimović. Žiri je jednoglasno odlučio da Maksimović nagradu dobija za rušenje predrasuda te građenje mostova pravičnim i objektivnim izvještavanjem. Veliko hvala Huseinu Memiću i njegovom timu i posebno je zadovoljstvo od njih dobiti nagradu s obzirom da pratim i kulturu između ostalog godinama, pa znam da su oni najviše uradili za kulturu u poslednjih, pa mogu da kažem, nekoliko decenija za Novi Pazar. Jako dobro znam šta je Amir Dautović radio, koliko je dobar čovek bio i kako izgledala ta njegova borba za jezik. Nadam se da nosi makar deo slične energije u borbi za pravu, pravovremenu i istinitu informaciju. Hvala vam što ste bili večeras ovdje. Pred kraj vijesti o sportu, još jedan košarkaš Crvene zvezde pozitivan je na koronavirus, pa će Crveno-Beli na završnom turniru Kupa Radivoja Koraća nastupiti bez šestorice prvotimaca. Rezultat je to testiranja koje je obavljeno u utorak. Finalni turnir Kupa Radivoja Koraća počinje danas, a Zvezda će u četvrtfinalu u Velikoj dvorani Spensa od 21 sat igrati protiv Radničkog iz Kragujevca. Još o vremenu, u Sandžaku danas umjereno do pretežno oblačno vrijeme s kišom povremeno. U Novom Pazaru umjereno oblačno s kišom prije podne. Jutarnja temperatura iznosila je 4 stepena, a najviša dnevna kretaće se oko 12 stepeni.
Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo ovaj pregled vijesti. Naredne su tačno u 13 časova i tada budite s nama. Doviđenja.